Ovo je kraj u kojem ja često svraćam i u kojem imamo dobru saradnju sa predstavnicima lokalne samouprave i sa poljoprivrednim proizvođačima. U prošlom periodu je bilo nekih izazova, mi smo iznašli rješenja i rešili ih i ja se nadam da u narednom periodu ćemo ići samo uzlaznom putanjom. Ministarstvo poljoprivrede izdvaja veliki budžet od 120 milijardi ove godine i on je namenjen upravo primarnim proizvođačima. Fokus nam je stočarska proizvodnja i tu ovde najviše proizvođača ima upravo iz tog segmenta. Što se tiče ovog sajma, nisam očekivala iskreno ovoliki broj ni posetilaca, ni izlagača. Jako sam srećna što sam videla i predstavnika lokalnih samouprava iz regiona, iz Crne Gore, iz Republike Srpske, koji se ovde takođe osjećaju kao kod kuće. Divan ambijent, ja se nadam da će ovi svi proizvođači sklopiti dobre poslove, a posetioci već videti nešto novo. Kakva će biti 2024. godina za poljoprivredne proizvođače u Srbiji? Možemo li već sada u ovom trenutku nešto da najavimo, a što će njima koristiti? Pa ono što želim da najavim svakako jeste IPARD 3, mera 1, investicije u fizičku imovinu koje su krenule 23. februara, traju do 24. maja. Mi smo težili da skratimo proceduru, da olakšamo svim poljoprivrednicima dođu ti podsticajni sredstava, koji ovoj godini iznose 288 miliona eura iz evropskog budžeta, 90 miliona iz našeg. Znači, ukupan budžet iznosi negde oko 380 miliona, dok ukupan obim realizacije cele investicije za poljoprivrednike i za poljoprivredu Srbije jeste 600 miliona. Može da se ulaže u sektor voća, povrća, grožđa, mleka, mesa, ribe i tako dalje. Tako da se ja nadam da će svi poljoprivredni proizvođači iskoristiti ovaj podsticaj u iznosu od 60 do 75% i da ćemo vrlo brzo isplatiti sredstva i obići ta gazdinstva. Mi smo prošle godine započeli sa procesom digitalizacije i uvođenja e-agrara i ono što mi možemo da garantujemo ispred ministarstva da mi imamo 360.000 registrovanih gazdinstava. To su gazdinstva koje koriste podsticaje. Mi podsticajem i ulaganjem u mlade, ulaganjem u škole i istraživačke projekte težimo da upravo ti mladi budu oni koji će biti nosioci gazdinstva, ali svakako na drugoj strani imamo iskustvo i znanje starijih. Ja se nadam znači da će ti gazdinstva biti iz godine u godinu sve više jer je opredeljenje Vlade Republike Srbije i ministarstva upravo ulaganje u poljoprivredu i ovaj sektor. Budžet milijardu eura, imamo budžet za poljoprivredu kao jedna Holandija, tako da se ja nadam da će on ići uzlaznom putanjom. Još kratko, kad ćemo se i kako izboriti sa afričkom kugom svinja? Ovako, afrička kuga svinja na ovom prostoru jenjava, uveliko je uveden red. Ja se nadam da u narednom periodu kako dođu lepši dani da će afrička kuga biti sve manje. Cena svinja na našem tržištu raste, mi kontrolišemo uvoz, dozvoljamo uvoz samo onoliko koliko je dovoljno, znači da nema nestašica na našim policama. Ja se nadam da su svinjari zadovoljni, a to mogu oni da vam kažu koji obilaze sajma, ima ih mnogo ovde. Ispred organizacionog odbora sajma poljoprivrede u Bogatiću, ja sam izuzetno zadovoljan kako je otvoren ovaj današnji sajam i videli ste vi sami da ima mnogo poljoprivrednika koji su zainteresovani i obilaze posvećene štandove. Što se tiče izlagača, imamo nešto manje od 140 izlagača ukupno na celom sajmu, što se tiče i spoljnog i unutrašnjeg dela sajma. I baš ovo je lepa priča iz opštine Bogatić. Cela ideja organizacije ovog sajma jeste ta da na jednom mjestu okupnemo traktore, mehanizacije, semenskih kuća, kuće za zaštitu bilja, ali isto tako da povežemo i Ministarstvo poljoprivrede, da povežemo upravu za agrarna plaćanja sa poljoprivrednicima. Ministarstvo poljoprivrede iz godine u godinu sve više povećava i svoje podsticaje i otvara nove mere. Sada kada smo šetali sa pomoćnicom ministra poljoprivrede kroz halu, par poljoprivrednika je zaustavilo da ih pita vezano za IPARD, nemaju tačne informacije i već smo tu dogovorili da ćemo napraviti, ministarstvo će da pošalje ekipu da poljoprivrednicima olakša i da im objasni kako funkcioniše IPARD program, a dotakli smo se na izlasku iz hale i za konkurentnu poljoprivredu SCAP, Svjetska banka, tako da je to su možda još bitnije informacije da na sajmu naš poljoprivrednik apsolutno sve informacije može da dobije za svoje poljoprivredno domaćinstvo.